Apoteka Tilija, popust 13%. Hotel Požega u svojoj ponudi ima komforne sobe sa ekskluzivnim apartmanima, elegantnog i nenametljivog dizajna, nameštaja toplih boja, komfornim ležajima, odabranim pićem mini bara, bežičnim internetom, individualnom klimatizacijom, LCD televizorima vrhunske rezolucije. Pored udobnog smeštaja, hotel obezbeđuje usluge banket i catering servisa u nekom od naših prostora ili na vašoj lokaciji. U okviru hotela nalazi se restoran Garden, idealan da započnete dan šoljicom prave kafe ili čokoladnim dezertom. Uživate u posebno pripremljenom obroku, u prijatnoj i opuštajućoj atmosferi. Bilo da želite doručak na bazi švedskog stola, poslovni ručak ili tematsku večeru, mi smo tu da kreiramo svaki detalj vašeg događaja. Odaberite posebnu ponudu za organizaciju banketa i zaradite benefite u korišćenju ostalih hotelskih usluga. U svaku novu organizaciju nagradit ćemo vas i novim popustima. Akcijska ponuda stanova u Požegi površine od 47 do 67 kvadrata, ulazna blind vrata, aluminijumska stolarija, italijanska sanitarija, španska keramika, krastov parket, parno grejanje. Građeni od najkvalitetnijeg uvoznog materijala po evropskim standardima dostupni za srpski džep. Nadogradite život kvadraturom koja obezbeđuje i više od krova nad glavom. Stanovi preko puta sportske hale u Požegi. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. Komercijalni ugovor za projektovanje i izgradnju deonice puta Beograd-Sarajevo u vrednosti od 250 miliona evra potpisan je u sredu u Beogradu. To je prvi korak ka izgradnji autoputa između dve prestonice. Sljedeće godine očekuje se potpisivanje finansijskog ugovora, a 2020. početak radova. Ugovor su potpisali Zorana Mihajlović, ministarka saobraćaja, Zoran Drobnjak, VD direktora Putevi Srbije i Emrullah Turanli, predsjednik turske kompanije Tašjapi, koje će biti zadužene za izgradnju ovog autoputa. Komercijalni ugovor koji je vredan 250 miliona evra koji smo danas potpisali odnosi se na izgradnju jedne deonice između Kuzmina i Sremske Rače, zajedno sa mostom, sa projektnom tehničkom dokumentacijom, sa svim onim što je potrebno. I to jeste u stvari početak jednog velikog projekta povezivanja Srbije i Bosne i Hercegovine i rekla bih uopšte jednog prstena koji će omogućiti razvoj celog regiona. Autoput Beograd-Sarajevo gradit će se u dve trase koje na teritoriji Srbije obuhvataju deonice Sremska Rača-Kuzmin dužine 17 km i Požega-Užice-Kotroman dužine 60 km. Ukupna vrednost izgradnje obe deonice na teritoriji Srbije je 1,05 milijardi evra. Od toga je 220 miliona evra vrednost deonice Sremska Rača-Kuzmin, a 830 miliona evra deonica Požega-Kotroman. Vrednost komercijalnog ugovora za projektovanje i izgradnju deonica autoputa Beograd-Sarajevo 250 miliona evra, a obuhvata izradu plana detaljne regulacije, projekata i izvođenja radova na izgradnji autoputa Sremska Rača-Kuzmin sa mostom preko Save i izradu projekta za deonicu Požega-Kotroman. Ministarka Mihajlović je u sredu vladi Srbije rekla da Turska i Srbija imaju dobre ekonomske i bilateralne odnose i da je zajednički interes obeju zemalja da se razvijaju, pre svega u cilju stabilnosti regiona. Kako je navela, dobri odnos između dvojice predsjednika Aleksandra Vučića i Recepa Tayyipa Erdogana rezultirali su različitim projektima i sporazumima. Trgovinski odnosi Srbije i Turske beleže značajan rast. Obim trgovine u 2017. godini iznosio je blizu milijardu evra, što je 4 puta više nego 2009. godine, ukazala je Mihajlovićeva. Za 10 meseci ove godine razmjena je iznosila 850 miliona evra, a plan je da se ona poveća na više od 2 milijarde evra. Autoput Beograd-Sarajevo je prvi autoput koji će direktno povezati Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Ova saobraćajnica povezivaće i Srbiju sa Republikom Srpskom, a od velikog je značaja i za povezivanje u regionu. Sva obećanja Ministarstva poljoprivrede malinarima su ispunjena,
a o ceni nikad nismo pregovarali, jer to nije u našoj nadležnosti, izjavio je državni sekretar ovog ministarstva Senad Mahmutović posle sastanka sa predstavnicima malinara iz Zapadne Srbije u Užicu. Ono o čemu se stalno insistira, znači sva obećanja našeg ministarstva i države su ispunjena. A onda se uvek vratimo na cenu. Cena je tema o kojoj mi smo mogli da pričamo. Koliko je u Čileu, koliko je u Poljskoj, kakve su tendencije u njenom kretanju. Ali mi kao ministarstvo i država da može da određuje i diriguje cenu, ne može. Čim to pravo nema mogućnost i to ovlašćenje, na tu temu se nije dogovaralo niti šta obećavalo. To smo rekli jednom i 100 puta. Sve što je u nadležnosti našeg ministarstva, njih kao poljoprivrednih proizvođača iz oblasti malinarstva, su teme relevante za razgovor. Sve drugo što je pitanje njihovog odnosa sa hladnjačarima, koji sad čak i nisu im platili, što prelazi elemente i krivične odgovornosti, prevare, obmane, što je i rezultat posla i za tužioce, i za MUP, i za organizovani kriminal, sad se to nama spočitava. Malinari su ipak na sastanak na kome su očekivali da će biti ministar Branislav Nedimović došli da bi razgovarali upravo o tim temama. Ustanovili smo, ja kao predstavnik udruženja Priboj, želim da obratim i da kažem da su moji proizvođači koji su došli ogorčeni s tim što su svoj rod ovogodišnji koji su nabrali, ima ljudi koji su nabrali preko 7, 8, 9, 10 tona, nisu naplatili ni dinar. 45.000, da kažem 30, to je neka sitna cifra, to je hladnjača Sol Gold iz Požege koja se nije udostojila da ispuni ono što je bila njihova dužnost. Te ugovore koje su napravili, oni su ogradili samo sebe. Takođe, protest u Prijepolju koji je održan pre nekoliko meseci, gde su postignuti neki dogovori napismeno, gde imamo poruku ministra i vladajućih i njegovih saradnika, da će se ispoštovati cena od 135 dinara i da će ona s tendencijom rasta ići na više. Ona je pala ispod 100 dinara, gde je neki prosek u Priboju oko 90 dinara. Ja ne mogu da shvatim da je samo Beograd Srbija, Srbija je Užice i Priboj, istočna Srbija je zapadna, jug i sever, da cena nije jedinstvena na celoj teritoriji. To su neki naši zahtevi. Radenko Marić iz Ivanjice ističe također da je cena najveći problem. Mi očekujemo da on dovede ovde hladnjačare. Znamo mi da ministarstvo ne kupuje malini, nego hladnjačari. Da naprave presek ove zavrzlame i da konkretno se kaže koja je donja cena. Zagarantovan, jer je ministar Nedimović potpisao sa predstavnicima Linijske kotline nekakav papir koji je među vremenu nestao, da će biti akontna cena 125-135 sa tendencijom rasta do 160. E zato mi tražimo Nedimovića. Znamo mi da ministarstvo ne kupuje malinu, nego hladnjačari, ali tražimo od njih da odrede zagarantovanu donju cenu po kojoj će se malina otkupljivati. To bi nama rešilo problem, ističe Marić. Nezadovoljni ishodom sastanka, malinari insistiraju na zakazivanju novog, ali će razgovarati, kažu, samo sa ministrom Nedimovićem. Danas je u prostoru Streljane u poljoprivrednoj školi održano takmičenje u streljaštvu. Poljoprivredna škola Ljubomičić je jedna od retkih ustanova koja ima odlične uslove za bavljenje ovim sportom, pa su tako predstavnici ove škole na raznim školskim i domskim takmičenjima osvajali mnogobrojna priznanja, a među njima i titulu prvaka Srbije na takmičenju svih školskih domova Republike. Pa da, tako je, Sportski savez već ima saradnju sa Poljoprivrednom školom Ljubomičić i sa klubom za borilačke sportove, borilačke ekstremne sportove Soko, čiji je predstavnik profesor Andrija Točić, koji je ujedno i organizator ovog celog takmičenja. Danas smo ovde da podržimo i da pomognemo organizaciju, realizaciju ovog takmičenja. Na prvom mestu okupili su se mladi devojčice, mladi dečaci koji učestvuju u ovom takmičenju. Videli smo, tu su bili i predstavnici policije iz Požege. Drago mi je što je 90% učesnika, da su 90% učesnika deca, to jest učenici srednjih škola. Predstavnici Sportskog saveza su u saradnji sa opštinom Požega uspeli da obezbede medalje i pehare za najbolje učesnike
kako grupno, tako i pojedinačnog pucanja u metu iz vazdušne puške. Koliko je značajno da današnja omladina zna da puca iz vazdušne puške? Pa, pored standardnih ekipnih i pojedinačnih sportova koji su najviše zastupljeni kako u našem radu, tako i šire, ovo je jedna od disciplina koja se forsira i koju treba forsirati u buduće, a smatram da sa profesorom Andrijom Tošićem to će da bude sve na višem nivou. Svakako najzaslužniji za ovakve uspehe srednjoškolaca poljoprivredne škole je profesor fizičkog vaspitanja Andrija Tošić, koji je organizator ovogodišnjeg otvorenog prvenstva u streljaštvu u našoj opštini. Pa evo, ovim našim streljačkim takmičenjem smo prilično zadovoljni zato što je se odazvao dosta veliki broj omladinaca, mladih ljudi. Osnovna škola možda nije baš onako kako smo očekivali, ali srednjoškolaca je baš dosta ekipa iz tehničke škole, iz naše škole poljoprivredne. Ima i, da kažemo, seniorskih ekipa, dosta do sada je prošla ekipa policije, uspješni su bili. Sad trenutno nastupaju ekipa lovačkog udruženja, očekujemo naše drugare vatrogasce i eventualno ekipu vojske, nadam se da će svojih obaveza uspjeti da se usklade i da dođe. Ekipa opštine sljedeća imaju odgovornost da brane poziciju od prošle godine, prvoplasirani su bili, tako da imaju dodatni pritisak da naprave dobar rezultat. Koliki je značaj ovakvog takmičenja za mlade ljude da se upoznaju s lovštvo, sa oružjem i pucanjem? Pa značaj je veliki, očigledno je da njima to fali, slabo se snalaze na liniji, da kažemo, ovi totalni početnici, mada ima i neki što su jako uspješni. Znači, ovaj nivo takmičenja nije cilj bio da se ovi koji onako dobro pucaju dodatno afirmišu, nego eto da ove malo šire ljubitelje oružja potencijalne uključimo malo i da ih obučimo, pa da možda postanu članovi naše sekcije kluba. Poljoprivredna škola ima izuzetnu saradnju sa klubom za ekstremne sportove Soko, čija su većina članova baš učenici ove škole, a sve zahvaljujući baš profesoru Tošiću. I ovo takmičenje u streljaštvu prošlo je u najboljem redu. Pobednicima su dodeljene medalje i druga priznanja, a onima koji to nisu ostvarili ostaje da vredno vežbaju za neko od narednih prvenstava. Inače, streljaštvo kao grana olimpijskog sporta u našoj zemlji je donelo najviše odličija i samo se treba setiti učinka Jasne Šekarić, našeg najuspješnijeg olimpijca svih vremena. Davalac krvi može biti svaka zdrava odrasla osoba starosti od 18 do 65 godina, kod koje se lekarskim pregledom i proverom krvne slike, odnosno nivoa hemoglobina, utvrdi da davanje krvi neće ugroziti ni nju, niti osobu kojoj bi se ta krv primenila. U Srbiji u proseku davalac krvi ima 38 godina, stalno je zaposlen i ima porodicu. Većinu dobrovoljnih davalaca krvi čine muškarci, 73,5%, dok su žene zastupljene u manjem procentu, 26,5%, što je uobičajeno i u drugim zemljama. Crveni krst Požege u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Užica organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi za utorak 25. decembra u prostorijama Crvenog krsta Požege od 11 do 16 časova. Ovo je prilika da pokažete svoju humanost i podržite ovu akciju. Zato pozivamo sve humane ljude, stalne davaoce, ali i nove davaoce da uzmu učešće u ovoj akciji. Karate klub Bipon je i tokom posljednjeg vikenda imao značajne nastupe na kojima su njegovi članovi postigli zapažene rezultate. Karate sport je uvršten u porodicu olimpijskih sportova, pa je tako i jako važno postizanje dobrih rezultata u ovom sportu. Dobar dan. Ono što želim da istaknem, to je jednostavno izveštaj sa turnira iz Čačka koji je održan u nedelju. To je tradicionalni turnir koji se održava svake godine organizacije Karate Saveza Uže Srbije i Karate kluba Sloboda. Jednostavno na ovom turniru je uzelo učešće preko 20 klubova i bilo je negde oko 300 nastupa. Karate klub Ipon nije mogao ići u punom sastavu zbog, što kažu, objektivnih i subjektivnih razloga, što velikog snega i bolesti takmičara, znači upravo to. Na ovom turniru smo napravili sledeće rezultate. Devojčica Jovanović Anđela, pionirka, je uzela zlatnu medalju u nivou žutih pojaseva. Stanis Dragan
nada u nivo plavi pojas je uzeo također zlatnu medalju, on je naš reprezentativac. I treći takmičar, Marković Bojan, kod nivo kadeta, tu nema ovih nivova po pojasevima, nego svi rade u apsolutnom nivou, on je zauzeo treće mjesto. Ja bih iskoristio ovu priliku, ako dozvolite, da jednostavno, pošto je ovih dana određena hajka na klub zbog određenog naših trenera i ostalo, ja bih istakao sljedeće, a to je da u klubu radi 4 trenera. Ja sam operativni trener koji je položio na fakultetu za sport, zbog zakona koji se primenjuje u sportu, ja moram imati mentora, tako da je naš mentor diplomirani profesor fizičke kulture koji je isto i jedan od trenera, i još rade druga dvojica trenera, to je jedan i majstor karatea, a 4 trener je nosio s bravom pojasa. Ovo ističem iz prostog razloga što treba, što kažu svi naši i sportski radnici i sugrađani, da znaju, jednostavno mi ne želimo da se, što kažu, lažnim nekim diplomama bilo čime služimo, iz prostog razloga što je to obmana građana, a koliko se te lažna predstavljanja imaju, što kažu, i određenu materijalnu korist, onda je to krivično delo. Ja bih još samo dodao ovdje, na pojedinim plakatama ovdje imamo da treninge vodi svjetski sudija. Ne znam u kojoj je federaciji, u karate federaciji kod nas nije, tako da ne znam u kojoj, ali bi ja na tom visokom zvanju čestitao, ali bi samo radi puni istine trebalo da se jednostavno taj sudija dođe i kaže gdje je i kada položio za to zvanje i da li je ta njegova licenca validna. Očigledno je da nesuglasice među požeškim karate poslanicima postoje, ali i pored njihovih zahtjeva da se preko medija raspravljaju o ličnim statusima, smatramo da je pravo mjesto za rješavanje sportskih sporova jedino Sportski savez Požege.